Izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju donijeće veću kontrolu nad univerzitetima u Brčko distriktu te omogućiti usklađivanje ovog zakona sa zakonom Bosne i Hercegovine i time riješiti dosadašnje pravne nejasnoće. Naš zakon nije predviđao donošenje pravilnika o akreditaciji. Podsjećam da akreditaciju radi Agencija za akreditaciju Bosne i Hercegovine. Za one univerzitete koji budu ispunjavali određene uslove, on će biti akreditovan. Na ovaj način se uređuje i status ekonomskog fakulteta koji će dobiti dozvolu za rad od odjeljenja za obrazovanje Brčko distrikta. Mi pozdravljamo ovakav korak i očekujemo da se unaprijedi stanje u razvoju infrastrukture vezano za visoko obrazovanje, kazao je dekan ekonomskog fakulteta. Na primjer, da i Brčko distrikt kao i ostale mjesta iz regiona i šire dobije studentski dom, učenički dom, pa vremenom i modernizacija i prostora u kojem egzistira ekonomski fakultet u Brčku. Što se privatnih fakulteta tiče, tu je do sada postojao problem nostrifikacije njihovih diploma u inostranstvu, međutim, sada je tačno utvrđen način akreditovanja, a donesen je i pravilnik kojim će se regulisati sve pojedinosti. Regulisano je šta je nadležnost inspektora, a šta je nadležnost upravnog nadzora. Što to prije nije bilo rešeno, pa se je miješalo. Upravni nadzor je vršio nadzor inspekcijskog nadzora, što nije imao pravo. Skupština je retroaktivno donijela odluku da su sve diplome izdate od osnivanja univerziteta do sada važeće, ukoliko su ti univerziteti podnijeli zahtjeve za akreditacije u određenom roku.